Građani Srbije i Pirota na izborima u nedelju biraju između napredne stranke Aleksandra Vučića, koji nas vodi u NATO i Evropsku uniju, a koja se nalazi u velikim ekonomskim problemima, odnosno u fazi raspadanja. I na drugoj strani Vojislava Šešelja i Srpske radikalne stranke, koja se zalaže za okretanje prema Ruskoj federaciji i sobstvenoj proizvodnji. Šta su građani Pirota i Srbije dobili od tog puta ka Evropskoj uniji, članstvu u NATO, alijansi za koja se zalažu Srpska napredna stranka, Socijalistička partija Srbije, Demokratska stranka i ostali Vučićevi pijuni poput Nataše Kandić, Sonje Biserko, Čedomira Jovanovića i Aleksandra Vulina? Dobili smo otpuštanje radnika, smanjivanje plata i penzija, zatvaranje fabrika, prodaju prirodnih resursa, prodaju fabriku u bescenje, uništavanju sobstvene proizvodnje, uništavanju poljoprivrede i srpskog seljaka, propagiranje bluda i nemorala kroz medije i realite. U Srbiji imamo procentualno najveći stepen samoubistva u Evropi. Povećanje poreza preko 100%, poskupljenje struje, najskuplje gorivo plaćamo u Evropi, najniže plate u Evropi i u regionu imamo. Najveći stepen obolenja od malignih bolesti, najlošiji zdravstveni sistem u regionu, zaduženi smo 25 milijarde dolara kod MMF-a i ugasene su srpske institucije na Kosovu i Metohiji. Šta Srpska radikalna stranka i mi radikali konkretno nudimo građanima Srbije i Pirota? Nudimo okretanje prema Rusiji, članstvo u Evroazijsku uniju, učlanjenje u Savez ODKBU, okretanje sopstvenoj proizvodnji, podsticaj domaće proizvodnje, uvođenje carine na robu iz Evropske unije, dovođenje ruskih kompanija koje napuštaju tursko tržište, ukidanje državnih agencija, uvođenje reda u javnim i državnim preduzećima, podizanje zdravstvenog sistema, uništavanje korupcije i kriminala. To znači da bi novcem od carina na robu iz Evropske unije odmah povećali plate i penzije. Ukidanje agencija koje troše iz novca iz budžeta uložili bi u zdravstveni sistem. Ulaskom u savez sa Rusijom dobili bi povlastice oko energenata, goriva i gasa, koje bi bile gotovo prepolovljene današnjim cenama. Dobili bi veliko tržište za našu robu, dobili bi vojnog partnera koji bi postavkama svojih vojnih i humanitarnih baza štitio ne samo Srbiju nego čitav region. Pokrenuli bi subvencijama poljoprivredu i turizam i tako se ekonomski uzdigli za par godina. Stali bi na put korupciji i kriminalu, ukinuli bi nemoralni televizijski program i vratili kulturno-dečji program koji smo imali ranije. Zaštitili bi porodicu i svoju decu. Ulagali bi u svoje mlade ljude i njima stvorili uslove za opstanak u Srbiji i Pirotu. Zato glasate za broj 4 i Srpsku radikalnu stranku.